أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vole Allahovu riječ. Draga braćo i sestre, selamun alejkum ve rahmetullahi ve barakatuh. U prošlom džuzu vidjeli smo ko su ljudeskare. To su oni koji istinski ono stalni fokus im je kako će stati pred Allahom. Znači, stalni im je fokus kako će stati pred Allahom. I to im je briga. To im je stav njihov kojeg ne mijenjaju ni za šta. Ma kaka plata, kaka ovo, kaka ono. Vidjeli smo one koji su već završili tu ulogu i one koji očekuju da je završe na isti način kao što su prije i one koji ne promijenili ništa. Među tim ljudeskarama su, zapamtite, i žene. Znači, kad skaja ljudeskare, znači muško-žensko. A sa suprotne strane, rekli smo da je naš ženturače, znači i sa iste, i s jedne i s druge strane. To su oni kukavice koji naš, nešto ovo, ono, dajmo polovično, dajmo ovo, i tako dalje, bez stava i tako. A one žene koje stvarno ono pokažu tu poniznost, 31. oni imaju duplu nagradu i imaju takav rizik kojim je zaštićen. 31. A onoj koja se bude Allahu i poslaniku njegovu pokoravala i dobra djela činila, daćemo nagradu dvostruku i pripremit ćemo joj obskrbu plemenitu. E ova plemenita obskrba, kaže, obskrba koja je zaštićena. Ne može niko ništa, Allahu. Sestre, nemojte biti previše ljubazne, pogotovo kada osjetite da vas gleda ne kao sestru, nego drugačije. Odmah smanji ton, odmah, znaš, čim vidiš da te drugačije gleda, odmah normalno priča, a ne ona, pa Boga mi znaš kako je da čakam da te vidim, a gotovo, što? Te molim te, 32. ajte. O žene vjerovjesnikove, vi niste kao druge žene. Ako se Allaha bojite, na sebe pažnju govorom ne skrećite. De, kako je Asa preveo? Uložene vjerovjesnikove, vi niste kao ma koja od drugih, pod uvjetom da ostanete istinski svjesne Allaha. Zato ne budite suviše ljubazne u govoru da ne bi neko čije srce bolesti. Čačka, plako. Znači, vidi, nemojte biti suviše ljubazne, Allah. O, svala. A je li inače dozvoljno biti ljubazan? Jest. A čim primijetiš da te gleda ne kao sestru ili ne kao brata, nemoj i ti nešto, na. No, žena se iznenadila kako čovjek priča s nekom tamo ženom. Na, ono, je li ovo moj čovjek? Što? A tamo priča, ono, baš mi je drago, da se, Allahu akbar. A zašto to Allah traži? Ne kaže, ne smijete biti nikako ljubazne, ne. Nego nemojte suviše ljubaznosti. Zbog čega? Pa zbog oni koji još nisu našli stav, onaj fokus da će stati pred Allahom. On ga još nije našao, iako klanja 5 vakata. A ga još nije našao. Jer će? Nastavi. Da ne bi neko čije srce bolesno bio postaknut da vas poželi. Dosta. Kako je ovom preveo? Pa da u napast dođe onaj čije srce bolesno. A ja, nije rekao koji je musliman, ne musliman, razumije vas. Znači ono srce, ba. Nego šta ćete govoriti? Sad završiti. Ali istodobno govorite prijazno. A, znači ne kaže se da ne budete prijazne. La, kako je ovom preveo? Neusiljeno govorite. Nemoj da se u tom govoru ono osjeti poziv. Osjeti da imate vi nešto jače, neku drugačiju relaciju. Ne, nema potrebe. Evo je ajet, subhanallah. Baš mi interesa kako ga prevali sad. 33. Gde ti je Korkut prvo? U kućama svojim boravite. E, sad čekaj, boravite. Znači, da im čujem šta je on rekao. Isto boravite. Mališ neki prevod. Isto prevod. Što kaže Lala? Ostanite. Allah, tražio sam ovo sve što znači krne, znaš. Allahu akbar, kako je, ej, ma Kur'an je ljepota, ljudi.
Nađite u svojim kućama mir, dostojanstvenost, harmoniju bračnu. Evo znači krvna. Znači, nađite poniznost, bračnu harmoniju, sigurnost, dostojanstvo. Ako je imate tu, onda će to će biti sigurnost, ono gdje ćeš da, ako se nađeš negdje na poslu, tam vam ostaješ neki vjetar zabranjen, ti će tu nas miraj. To znači, nek vama dom bračni, vaša kuća, nek tu bude mjesto gdje ćete vi hraniti se, slušajući Allahov govor, što da biste se mogli zaštititi i vi, da biste mogli zaštititi od raznih želja, bolesnih srca oko vas na poslu. Allah. Jer neko je napravio da je dom posao, a nije je dom kuća gdje inače boravi. Jedva čeka ona na posao da ide tamo i nekako ko na kućnu atmosferu napravili skoro na poslu. Neuzubila. Emocije je tamo, onda poče pričati intimu svoju ovo, ona razvaljeno ono u kući. I onda ona ispriča šta muž njoj radi tamo vamo, i onda muž ono ode da, odnosno taj na poslu ko da brani sestru, ode da napadne muža njezinog. Allah, iznosite pravo intimu svoju i na poslu. Allah. A ova naredba, ostanite u kućama, uravnoteženi, dostojanstveni, nađite harmoniju bračnu, jer tu ćete zalijevati tu harmoniju. Čime? Slušajući 34. I pamtite Allahove ajete i mudrost koji se kazuju u domovima vašim. Dosta, gledaj. Naučite, tu ćete naučiti kako da zaštitiš. To ne znači da ne radi. Mnogi su uzeli ovaj ajet, žena u kući, jer će na boraviti ovo, ostane u kući, nema naša, ne smije žena raditi nešto. Ne, to je laž. Ne. Nego, znaš, ono, napravi da kuća bude, ono, sigurnost, bezbjednost, ili ne dozvolite majke da radeći na poslu izgubite emotivnost i majčinstvo. Allah. Ne, emotivnost je otišla tamo. Allah. I onda gotovo, razvod braka. U posljednje vrijeme nešto, jel da je onda ona ispriča se tamo nekom kolegi na poslu i obrnuto. Znaš, on kolegici svojoj, nije valjda tvoja žena tako, ne znam kako dozvoljavaš, što ti dozvoljavaš to Boga? A ona, tamo na poslu, ta na poslu, ili on, nema, najnježniji, nema, ljubavi, kako, joj da je moj maka muž. Znaš, ono, nađu se, kažu, našli smo se, baš ono iz filmova. Allah, akvar. Evo ve karne fi bujutikun, ostanite u kućama čuvajući harmoniju. Tako da kad ideš da radiš sve to, ti imaš jednu distancu. Muminski zastor, tako ga zovem. Muminski zastor. To znači, kada osjetite da nema muminski feedback, bježi od tog srca. Bježi od tog daljeg razgovora. Smanji ljubaznost. Odmah, a ne ono i dalje. Ne, nego čim vidiš da ono drugačije, odmah ti naš ono, oprostite, naš, nemojte zalaziti u polje koje stvarno ne želim da otvaram. Hvala vam. Šta ste trebali? To, a ne nas ono, Boga mi, moram ti ispričati sam se. Šta ti rekao, možeš činiti zbogati? Šta ti želi? Ja, rabi, nema. Tamo je postao dom. Posao. E zato mnogi idu da rade na posao, zato da razbiju dosadu, a ne da bi pomogle zajednici. Ima li ovoga, sestre? Ko je rekao Nana opet? Ima li ovoga, stvarno, sestra, ima li ovoga? Pazi, idu da razbiju dosadu. Po islam, naređuju ti da radiš ako si sposobna za nešto, ma sam treba da se pripremi teren, mjesto. Jesi li ti emotivno sigurna tu gdje radiš? Ovo je poeta. Ako nisi, bolje ti je, bolje ti da ne radiš, nego da razvališ brak. A sam nastavi dalje, malo, molim te. Dalje, taj 33. nastavi ga. Allah je uistinu dobar i sve zna. Ne, dalje ono, ostane tu kućama, kako bi ono. Pa ti sreći, aha. I ljepotu svoju kao u davnom pagansko doba ne pokazujte. Ej, arabi. Ma svu robu svoju mi pokazujemo na poslu, ko šta kako ima.
nije pojenta da pokažeš šta imaš, ba, nego se obući solidno, pogotovo ako si udata, nemoj oblačiti boje kojim će zazivat muškarce, zbog čega? To je pa, i onda šta mu bi? Čuš šta mu bi, Allah, a ti ga zovnula. Pa niste ga ja zovnula, ali tvoja odjeća ga zovnula, eto nisti. E to je, nemojte kao pagansko doba. Ti si odabrao, brate, sestro, odabrala si. Sve lijepo odabrao si i odabrao. Što sad želiš nešto što ti remeti brak, Allah? Što ti remeti onu čast tvoju? 36. Kada Allah i poslanik njegov nešto odredi, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Dosta. Znači, obično nesuglasice, sumnje se javljaju samo zato po nahođenju će postupati. A neće po nam kako Allah traži. Resulullah. Onda iz inata će postupati. Tako sam da uzvrati i gotovo. Eto kako nastupa. Kada zafali gorivo zikr, onda se upale crvene oči. Kada gorivo zikr, onda se upale crvene oči. Muka ti na ga, ljuto, ono, znaš, ono, ma ne znaš šta ću rat. A vjernic vas to dešava. 41. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite. Dosta, to znači malo spominjete, zato izlazite iz takta. Ono, vrijeđate jedne druge, podcjenjujete, ponižavate. Ti nisi rahat u braku, hoćeš još neko da bude nerahat u braku i tako to. Allah. Umjesto da straži pomoć. A, 48. A ne slušaj nevjernike ni licemjere i na uvrede njihove pažnju ne obraćaj. I u Allaha se pouzdaj. Dosta. Ovo česte, vidi kako se će nema džuza da nije spomenuto. Pusti što oni pričaju. Na uvrede njihove ne obraćaj pažnju. A mi obraćamo pažnju i još da čekamo da saznamo ko je to rekao, šta je rekao i gotovo. Misli da se riješi problem, jel? Baš me interesuje ko je to rekao. Pa nije važno, ba je li istina to što je rečeno? Samo reći je li istina. Ako je laž, raduj se što te Allah uzima u projekat. A ne, ja hoću da skinem sa sebe sve ono što nisam ja. E, tvoje ja je sad ovo lažno, zapamti. Istinsko ja, ti tačno znaš jesi li to uradio ili nisi. Dobro. E, 53, molim te. 53, hajde vamo, ako od njih nešto tražite... Slušajte sad ovo, pojačaj. Ako od njih nešto tražite, tražite to od njih iza zastora. Od koga? Od žena, od sestara. Ako već prinuđeni ste da inače surađujete, da radite, da djelujete, tako dalje, na zajedničkom projektu i tako dalje, čuj ovo, napravi zastor, nek bude zastor između tebe i te osobe. Imanski zastor. Ako nije, bolje ti je napušti, neću ići da taj projekt, ne mogu ja izdržati. Ti tačno znaš. Ja, on je da čeka, nešto ima da ide sa njom na put. Što? Da iskoristi priliku, Allah. A ne može odbiti je šefe, zove? Allah. Znači, zastor, gdje ti je zastor? Gdje? Znaš li kako je? A zbog čega traži Allah zastor? Vidio? Pa što fali? Ne, ja sam iskren, ja sam ozbiljen, ja sam oženjen, ja sam avona. Ama. Allah zna bolje srce tvoje i moje. Što kaže Allah? Dalje. To je čistije i za vaša i za njihova srca. Nije rečeno samo za vaše ili samo za njihovo srce. Nego i za vaše i za njihovo. Ne, ja sam jakog imana, ne, kakve žedana ovdje. Ovo je baš jedan rekao. Ja sam jakog imana. Kakve ne uzbila, gdje ću ja to? Dobro. Vi imate osjećaje. Osjećaje se ne vide, a? Ti tačno znaš kako osjećaš prema njoj i obrnuto ona prema tebi. To je sakriveno, jel ne? 54. Iznosili vi o tome šta u javnost ili to u sebi krili? Pa Allah sve zna. Sve to zabilježeno. Ti tvoji osjećaj. Čim vidiš da su osjećaji zabranjeni, povlači se, stavi gard, zauzmi gard, stav, zastor stavi. Taj zastor ako treba, neće biti sad tomu kancelariji, ako treba napravi drugu kancelariju. Tu da bude tamo, prije kancelarije. Da. Pazi, ispoštovanje prema njoj, prema mužu njezino, prema djeci njezino.
A ne, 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 neka je tu svakako. I kako se ta emocija tad širi? Aj ti zaustavi emocije, Allah. Pa nema se para, daj se napravi druga kancelarija. Dobro, onda nađem muškarca da bude sekretar. Lakr. Et, olakšanje, vi zastora. A ne, ne, ne mogu, ona mi je najbolja. Ona... E, dobro, onda. Tamam. Govorimo zikr, kad fali, rekli smo upale se crvene oči. Znaš, no, mrziš, ne podnosiš ovo, ono. Isto tako fali salavat. Kad zafali salavat, znaš, a salavat i zikr nema kraja koliko treba to činiti. Kad to zafali, odmah se javlja neljudskost. Emocije se, znaš, razvodnjavaju i tako dalje. Zato vjernicima Allah naređuje 56. Allah i meleki njegovi blagosilju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. Allah. I šaljite mu pozdrav. Sallallahu alaihi sallam. Kako kaj? Salamu alaikum, ja Rasulallah. Zapam ti odmah melek uzme i ode njemu i kaže, Boži poslanče, sad u ovom trenutku poselamite taj i taj iz tog mjesta, iz tog. Te porodice. Allah, sigurno. E zato kad doneseš salavat, odmah su uključene meleke. Čim su uključene meleke, odmah se emocije zabranjene. Znaš, odmah se povraće. Nur, Rasulallah sasl. 56. A to smo rekli zapravo. Dobro, rekli kao snaga, kao gorivo koje je potrebno. Dobro. Idemo 70. Molim te, sačekaj vam sad. Znači, čista svijest o Allahu, stalni zikr, salavat. To popravlja inače naše ponašanje. Dobijaju ljudi snagu da mijenjaju svoj odnos prema ljudima. Dobijaju snagu da dođu tobe. Uglavnom popravlja taj iskren govor, smisaon govor, zikr, svijest čista, povezana sa Allahom, e, to popravlja naše stanje. Haj, molim te onaj. O vjernici, bojite se Allaha i govorite samo istinu. Je li tako istinu prevedeno, jel? Kako je drugi preveo? Govorite istinitu riječ. Dalje. Še je rekao? I uvijek govorite sa čvrstom odlukom da iznesete samo ono što je pravedno i istinito. Aha. Inače se did, znači ono govor, vid koji govor, ciljani govor, ne fula. No, kad kažeš, nemaš potrebe da se kaješ. Allah. Nema potrebe da tražiš izvinjenje. Znači, bukvalno jednostavno ide, dolazi na cilj. Niko nema primjedbe na takav govor. Znači, kad govorite, nemojte otvarati polja vašim govorom da sami sebi sprečavate da ostvarite ono što vam je potrebno. Ili da nađete one koji će vas kritikovati opravdano. Allah, mislim. E, šta, ako govorimo tako, šta će onda biti? Djeko. On će vas za vaša dobra djela nagraditi i grijehe vam vaše oprostiti. E nije, interesuje me, je li neko rekao popravljat će vaše... Da bi vam vaše... popravio vaše poslove. E to. I oprostio vam vaše grijehe. To je Čaušević, jel? E to je ona rekla, jel? Učinit će vaše radnje da su pravi radnje, smisaone radnje, vaša djelovanja smisaone. Šta kaže, često to, jel? To je to. Uglavnom, ispravna. I onda će vam kaže oprostiti grijehe. Allah. Ako ovako djelujemo, onda ćemo dobiti jaču svijest o emanetu kojeg smo primili od Allaha Đelešanu. Zato odme daje to emanetu. 72. Mi smo nebesima, zemlji i planinama ponudili emanet, pa su se ustegli i pobojali da ga ponesu, ali ga je preuzeo čovjek. Allah. Javlja se želja za emanetom da otkriješ šta je zapravo emanet od Allaha. Jednostavno jača osjećaj za emanetom. Oni koji imaju znanja nemaju vjeru, zapamte, među njima sigurno ima oni koji znaju šta je istina, ali ne mogu da propagiraju zato što dobijaju dunjaluk kroz tu nauku, kroz to znanje koje imaju, a znaju da je istina, ali ne mogu nekako, vamo mi daju platu, dobro, znaš, on, znači znanje o ahiretu bježi od njega. Allahu ekber. De, ona je šest. Oni kojima je dato znanje, dobro znaju da je ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga istina i da vodi na put silnoga i hvaljenog. E, znaš što je ovdje rečeno? Što je rečeno da vodi na put sratu mustakim? Da vodi, aha.
nego da vodi da se na put gdje treba da se okite sa osobinama koje Allah želi. Znači, ti znaš čovječe šta je to? Da onda promijeni ponašanje. Allah. Okiti se imenom Allahovim. Znaš, ono koje ti je potrebno. A opet će se vratiti vratit će se na ono, aj Boga ti koji se vrati iscijepa na glave. 7. Dok oni koji ne vjeruju govore, hoćete li da vam pokažemo čovjeka koji vam predskazuje da ćete, kada se sasvim raspadnete, zaista ponovo stvoreni biti? Na, ono ko biva, daj, da se raspadnete, da opet dvije budete. Aha. Potrebno nam je, braći i sestre, znam da vam rečeno da popravljate vaše ponašanje, vaše djelovanje zapravo. Znači, naša djela su pomiješana s namjerom. Radimo da bi se dokazivali. Ili, zagovaramo dobra djela pričom, i time se zahvaljujemo, stvarno jest, znaš, riječima, ali djelem, u praksi da se zahvaljujemo, praksom, ali iskreno, to je naredba od Allaha. Znači, počnite da dijelovima tijela da potvrđujete projekte koje zagovarate, ali iskreno, ne očekujući nagradu, Allah. E tu ide 13. ajet. Oni su mu izrađivali što god je htio, hramove, spomenike, izdjele kao čatrnje i kotlove nepokretni. Dalje. Trudite se i budite zahvalni. Evo, kako je prevedeno? Trudite se, ovo je prevedeno, trudite se, budite zahvalni. Kako je? Čaušević. Porodice od Davudova, radite zahvaljujući Bogu. I radite čistom namjerom, ne očekujući. E to je zahvala. To će vas brzo dovesti do onog stepena kojeg imate zadatak, dođe to je 5. stepen. Kako je Asad prevedeno? Radite u očeljadi Davudova i zahvalnosti prema meni. Aha, dobro. Ne, ja ću raditi. Ja se zahvalim Allahu, ali radim za sebe. Ej. Ja se zahvalim Allahu, ali za sebe radim. Pa čije zajednica? E to je. Čak i kad ide u zajednicu da radi, on samo gleda svoje projekte kako će riješiti, svoje lične. Kako je to ran? I stvarno radi, redno na posao dođe u 8, ode kuću u 3, znaš, nema, pravo radi, ali on za sebe radi. Allah. Dobro. Aha, da vidimo sad 15. Slušaj, sačka je 15. Grad, selo, postaje zdravo, a zdrav grad postaje, normalan grad postaje zdrav, ako svi istinski upru da svojim darom jačaju taj grad, ne želeći nagradu i u tom radu, djelovanju zajedničkom, ako pogreši jedan prema drugom, traži halala odmah. Ako pogreši prema Allahu, odmah to obe. E to je grad pravi. Evo ga, hajde 15. Stanovnici Sabije su imali dokaz u mjestu u kom su živjeli. Vrtove s desna i s lijeva, jedite hranu gospodara svoga i budite mu zahvalni. Kakav divan kraj i gospodar koji mnogo prašta. Divan grad, je li kao drugačije vrijeme? Lijep grad. Kakav divan grad, a i gospodar koji prašta. Služe, evo. A što? Imali su i desno i lijevo. Od svakle, blagodati im dolaze. A mi čim nemamo blagodati, čim nam fale blagodati, to znači, ne zahvaljujemo se kako treba. Allah. Subhanallah. Ne smijemo dozvoliti da projekat Iblisov uspije. Nemoj ti biti, a on, njegov će projekat uspjeti za određenu grupu ljudi. Samo nemoj biti taj kad znaš njegov projekat koji je. Znači, njegov je projekat da vi u kafiri postanete, to je njegov. U džehennem da se uniđe, to je njegov projekat. 20. I Iblis se uvjerio da je o njima ispravno mislio. I oni su se poveli za njim, osim nekolicine vjernika. A šta je ispravno mislio? Kad je mislio ispravno? To, znaš kad je rekao, ja ću sve zavoditi. Nacalit ću im se na pute, neću zdrave projekte da imaju. A vidi, Allah kaže, uvjerio se Iblis u svoj projekat. Allah. I rekao je većina, tačno. Allahuma salli salli. Znači, što bi ti sad dao da projekat njegov ide Allah? A na zahvaljivanjem i traženjem da se ljudi zahvaljuju, znaš,
ide ti neuzbilna, ono, vraćaju to što si njima davo, gotovo, i to je projekat njegov. Aha. Anes Kirese, slušaj ovo, uvijek će biti oni koji neće vjerovati i u Kur'an, niti u Tevrat, niti u Zebur, niti u Inđil. Ali oni će sigurno biti od onih koji će sutra reći njima, naš, te koji su slijedili, vi ste krivi što mi nismo mumini, vi ste nas izradili. 31. A oni koji ne vjeruju govore, mi nećemo vjerovati u ovaj Kur'an, niti u one prije njega. Znači nećemo ništa. Gledajte ovo, hajde. A kad bi samo vidio kad oni koji su činili zlo pred gospodarom svojim budu zadržani. Kad dođu tamo, šta će biti? I kad stanu međusobno razgovarati. Da vas nije bilo, sigurno bismo bili vjernici. Mi bismo bili mumini da vas nije bilo. Subhanallah. Ona me izradila, ona me zovnula, on me zovnuo. A što ti nemaš pamet, jel da vidiš jel to u redu, nije li, ja? Znači treba, samo treba, a, odmah ti ideš, jel? Pa nisi u životinje, pa životinje, ono, znaš, ono, baljušo, onda baljušo, odmah idemo. Jo, ti čovjek ma pita, gdje te zove on, kuda, zašto, da vidim koji je projekat. Čak i kad je na izgled ko dobar projekat, a iza toga ima želja, ono, nije problem, ovo je ovako, kad krsti, a, ti upo, Allah, akbar. I neće da ti kaže odmah da želi da naplati to što ti je predložio. Nego kasnije. Kasnije će on doći. Potom. Lakvr. Znači, ovi će njima reći da niste vi bili, mi bismo bili dobri mumini. A, to znači, tamo će skontati. A bolje ovdje da skonta. Bolje ovdje da skontaš ko te gdje zove. Je taj koga ti sad voliš. Kome udovoljavaš. Ovo ono, odrećete se baji na dunjalu koja kamo na ahiretu. On ovdje te se odrekli ako nećeš nešto da poslušaš. Vi šta će oni njima, te glavešine sutra reći, ta elita, ti njihovi fanovi, šta će im reći na ahiretu? 32. A zar smo vas, mi od pravog puta odvratili nakon što je li, vam je bilo? Je li mi smo, jesmo to mi vas odvratili od pravog puta, a? Nije to tačno, nego? Završi. Ne, sami ste vi grešnici bili. Ja, mama, i mama je godilo to. Dobra plata bila. Lakri. A čekaj, još neki razlog će spominjati. Hajde bile ispred, sam nastavio dalje. Nije bilo tako, odgovorit će oni koji su bili tlačeni onima koji su bili oholi. Nego ste i danju i noću spletkarili. Kad ste od nas tražili da u Allaha ne vjerujem. A danonoćno ste tavafili oko naših kuća, oko naše firme, oko ovo onoga, i zvali ste nas na te projekte ružne koje ste radili. Ali a ne pale, gotovo, gdje ti je pamet bila? Allah, akvar. Subhanallah. A oni će uživati ko više ima para, ko više ima djece. Pa gdje ćemo mi biti kažnjeni, ba? Koliko djece imamo? Što bi nam Allah dao? Nažalno, da imam djecu, pa da nas kažnjava. A vama rade harame. Mi dobro činimo, pomažemo djeci. Ja ako kradem, kradem i djeci dajem da jedu. Tako kažu. 35. I da nisu govorili, imamo više imetka i djece. Mi nećemo biti mučeni. Mi nećemo biti kažnjeni. Allahu akbar. I misle da će se djecom približiti onom što Allah traži. 37. Ni bogatstva vaša, ni djeca vaša neće vas učiniti nama bliski. Allah, Allah, ni bogatstva, ni djeca. A vjernicima to može. Bogatstvo i djeca da budu sebe, da se približe Allah. Danas je takva situacija. Djeca bivaju sebe da mnogi roditelji počnu klanjati. Meni baš jedan taksista rekao da ga Allah naga isken. Kad vjerio ti, ja nikad nisam klanjao. Evo čovječe, u 60. godini ja počeo klanjati, sin me odveo u džami, počeo džumu klanjati, počeo klanjati. Allah. A vjeriš, stid me vao malo, ali je drago toliko, sva raja me napustila ovo, ono. Pa svako ste napustili, onako si u penziji, šta, dižite, znaš, Allah, Allah. Ali djeca su bila sebe, hej, njemu kaže, haj babo, na džumu sa nama. Dva sina, ej, zamisli, školovani, ej, klanjaju, a vamo školu završili to, babo, haj sa nama. I on svake džume ga zonu, babo, haj sa nama, blago, onako. A on, neka, hajde, ej, i onda malo, na, to, sve. I kaže, jedne džume, oni se oblače i oni kaže, na, umilja to. Babo, hoš sa nama? I on kaže, hajte vi,
I onda on ženi, kad su oni izašli, kaže on ženi, spremi odijelo. Allahu akbar. Okupao se, odijelo i on na džumu za njima. Allahu akbar. Je zamislite scena, svala. A on ponosan sa svojim djecom, je škole završili, klanjaju, ponosan. Ne može im ništa reći. A taj poziv, kako djeluje. Allahu akbar. Što god podijeliš, zapamti, Allah će te automatski to nadoknati. Samo ne u onome što ti misliš da je dobro za tebe, nego ono što tebi stvarno fali. Gdje ovaj 39. ajed kraj? Idi 39. čita. Reci, gospodar moj daje obilnu opskrbu onome kome hoće od robova svojih. Dalje? A kome hoće uskraćuje. Što god vi udjelite, on će to nadoknaditi. Allah. On najbolje opskrbuje. E ovo na... Fahvaju hrifu. On će odmah to nadoknuti. Traži Allah Đelešanu, evo braće i sestre, traži Allah da otvorimo intimu s njim. Da imamo intimu s Allahom. A intima je i namaz. Lakar. Intima je i namaz. Intima je i tisav s Allahom. Intima je nafila. Intima je sakriveno ti dobro djelo koje je urađeno radi njega. Otvorite tu intimu iskreno. Dvojica po dvojica, jedan pod jedan. Učite kako ćete stat pred Allahom. A šta ćete puniti ako nemate intime? Allah s njim. 46. Ej, a savjetuje Allah, savjetuje. Reci, ja vam savjetujem samo jedno. Ustanite iskreno prema Allah. Kako, koliko? Dvojica po dvojica ili jedan po jedan. Dosta. Kako prema, Čaušević to? Ja vam savjetujem samo jedno, da ustajete Bogu radi molitve po dvojica i pojedinačno. Zatim da promislite... Dosta, dosta, dosta. Kako ja sad ovo? Ovdje ovo takumu, znaš, da je... Da stanete pred njim i pred svakim otvoreno, ali radi Allaha, čisto. Allah. Ponosno. Stanite, znači, radi Allaha. Znači, pred svakim. Tako ćete lako stati pred Allahom. Dete, kako je pravio on? Budite uvijek svjesni da stojite pred Allahom, bilo da ste u društvu s drugima ili da ste sami. Aj, gledaj, čaj, čaj, čaj. Gdje god da si, bud svjestan da ćeš stat pred Allahom, ej. A moraš sakriti od mene, od njega, od nje, ovo ono, i od muža, i od žene, sve to moraš sakriti. A zapam, ti ima skrivena kamera. I to oni, kako se kažu, no, ono, jake kamere one. Kako se zove? HD. HD, najjača. Kako li melek ima kameru, Allahu ekber, ja. Ma ono i ono što misliš, nisi rekao ženi i to je snimljeno, ja Allah. A kamo ono što si uradio, ja? Čuš da žena kaže, ko biva nas, ono mužu kaže, pazi. Allahumma salli wa salli. Aha, evo je meni nekako meni i danas, ono, 500 puta sam to, a nekako mi danas posebno ovo. Je znate ljude koji imaju sve u životu? Sve imaju stvarno. Ali ima nešto što traži, a ne damo se da dođe do njega. A dunjalučka je opet stvar. Da li je to zdravlje djeteta? Da li je to od nas? Nešto, jednostavno, da mu neko ono, da je problem nekome. Znači, fali mu da ima želju, a neko ne može da je realizira. A dunjalučka je stvar. Allahu akbar. E, kaže, onaj ko neće intimu s Allahom da otvori, Allah će staviti pregradu između njega i njegovih želja. Allahu akbar. Glavna želja pregrada je džennet, pregrada, a i dunjalučke ove želje, ono što mu je potrebno, i tu će staviti pregradu. Milion prepreka će imati. 54. I između njih i onoga što budu željeli, bit će prepreka postavljena. Allahu akbar. A srećemo često ljudi, ali da je imućni ovo ono, ali ne, da mi je samo to sad, evo imam pare, samo nekaj nekaj džeta lijek, sam ja milion, nemo, da te dadem, sam da... E, ne još. Kaže Allah, pregrada. Traži ko hoćeš, jarab. A da zašto? Zato što sumnja u Allaha. Zato što sumnja u onaj svijet. Zato što neće da otvori intimu s Allahom. A sa svakim hoće da ima. Završajte. Oni su... Jer su svi oni doista mnogo sumnjali. To je to. To je to. Aha.
E sjećate se onda kad smo govorili neubijeđeni, oni koji su neubijeđeni, svijedno ili musliman ili nije. A? Neubijeđeni. Oni žele da te gledaj sad ovo, šeitan želi da te dunjalukom onaj zavede i šeitan želi da te ahiretom zavede. Allah, vjerom da te zavede. Allahom da te zavede. Da i koristi Allahovo ime, a da opet našao da ga šeitan vara. To je ono smo rekli, ove svađe među muslimanima, među vjernicima sad u svijetu, zapamte. Ponovo Allah to kaže u ovom džuzu, ej, to isto. Gledaj sad, ali vidi ovo, obraća se ljudima, ne vjernicima, ljudima svim. Znači, nemojte da vas vara to što i šeitan vara muslimane međusobno da se svađaju, pa da to uzmete kao razlog da ne tražite istinu vi. Ovo je poruka, Allah. Jel da? Kakav islam, sine, gledaj, poubijaš se međusobno, ti hoćeš da primiš islam. Pa si ti normalan. Evo, otac, sinu koji ima želju da primi islam. I samo uzme ovaj primjer, pa vidi u Siriji, pa vidi u pazaru, pa vidi ovo, pa kakav je to vjera, sine? Jel da kao, o ljudi. Allah. Peti. O ljudi, Allahova prijetnja je zaista istina. Pa neka vas nikako život na ovom svijetu ne zaslijepi. I neka vas šetan u Allaha ne pokoleba. Evo mi u Allaha neko. Valaj hurran nekom billahi el garur. Nek vas šetan Allahom ne vara. Vjerom ne vara. Allahu ekvar. I onda uživamo da imamo određeno, nek se zna ko su nam neprijatelji. Slušaj ovo. Znaš. Još pogotovo ako je pogriješio nešto, stvarno uradio nešto, on uradio, napao, zločin, ovo, ono, šta god. Zapamti, u biti nije ti on neprijatelj. On je samo nasio na nasljedstvo predaka svojih, koji su mu instalirali to. Šeitan je neprijatelj, otvorni. E sad, sljedeći, ajde. Šeitan je uistinu vaš neprijatelj, pa ga takvim i smatrajte. Evo ko vam je neprijatelj. Allah. I gdje zove on svoju raju? Gdje zove on? On poziva pristaše svoje da budu stanovnici u vatri. E to je to. Evo njegove, vidiš? Lako. Deseti. A nama treba, nama fali čista riječ. Čisto djelo oslobođeno od bilo kakvog interesa. Osim Allahovog zadovoljstva. A znaš šta mi je danas? Da vas Allah nagradi što dođete nam u kabele, ja rabi. E, slušajte sad ovo. Kad neko ti rekne lošu riječ, znaš, kunju, ti si varlica, ti si ovo, ti si ono, aj sad budi maher, isčupaj iz njega biser, zatrpan blatom života, on je pun bisera, nego ovo je njegova površina koju on naslijedio, Allah. A u njemu su biseri, zlato, ali je zatrpano. Ovo sam, onaj, slušajte. Otkrijte zatrpane bisere u svakom insanu. U ružnoj riječi nađeš dobro, u dobroj riječi budeš oprezan onog one zmije dole ispod. Samo čista riječ i čisto djelo dižu ga meleki Allahu. E to djelo ono priprema teren za popravak zajednice. I ta riječ čisti onaj teren. Ajde, molim te, one, deseti. Ajde. Ako neko želi veličinu, pa u Allaha je sva veličina. Dalje. Njemu se dižu lijepe riječi i dobro djelo on prima. Allah, kako je preveo sad ovo? Onaj koji želi moć i slavu, treba da zna da sva moć i slava pripadaju samo Allahu. Dalje, tu. Njemu se uzdižu sve lijepe riječi, a dobra djela on uzdiže. Da ti ćeš još jedan. Do njega dopiru lijepe riječi, a dobro djelo diže ga visoko. Lijepa je stvarno riječ, ali ako nije iskreno, ne diže se. Allah. Ide, vrati se. Dobra riječ, stvarno dobra riječ. Ako ne prati djelo, ne može ići. A ako je riječ čista i djelo čisto, meleki se raduju i uzmu to djelo, dižu ga Allahu, evo ga, jarepi. Ovo je od roba. Allah akbar. Dobro. E, haj sad, molim te. Slušaj sad. Nije, jel da nije isti ovaj, vidi ovo. Onaj koji ima loše riječi.
i onaj koji ima dobre riječi. Jel da nisu isti oni? Nisu. Gledaj sad ovo. Ali kod njega sad loša riječ, ovdje mu je. A ne znaš ti šta je unutra. Ili kod ovoga dobra riječ, ovdje. Unutra ne znaš šta je, jel da? A inače nisu isti. Dobro, dobro. E aj sad, u ovome izvadi biser, a u ovome skloni ono, onu zmiju unutra. Gdje sad pročite 12. ajet? Ni dva mora nisu jednaka. Slušaj sad, ni dva mora nisu jednaka. Sad. Jedno je slatko i prijatno, voda mu se lahko pije, a drugo je slano. A i od jednog i drugog? Vi svakog jedete svježe meso. I od jednog i od drugog uzmate svježe meso. Allah, kako? Eto, na izgled vam je vamo slano, a unutra, mašala. I vamo, aman, a unutra da Allah sačuva. Zapamti, znači dobro je i vamo, samo treba to vat. Allah. Otkrite bisere u svakom. Allah, akbar. Hajde, i pravimo nakit, jel be? I vadite nakit kojim se kitite. Allah, akbar. E sad opravdanje, slušaj. Na zbog čega su oni, onaj ko nije ovisan o Allahu, on je prepušten da bude ovisan o svemu drugom. Pa je nadojen ovisnostima raznim, zapamtiti. On ne zna za ovisnost od Allahu. Sad treba mu omogućiti da on ostvari tu ovisnost od Allahu. 15. O ljudi, vi ste siromasi, vi trebate Allaha, a Allah je nezavisan i hvali dostojan. Nećete vi to? Dovest će Allah druge ljude koji će to, koji da čekaj to. Evo, vidi sinoć kako je naš brat Jusuf, jel li? Allahu ekbere, kad su vala, više Kur'ana zna od. Evo sad mogu reći u svi od vas, osim od nekog musafira što znaju Kur'an. Allahu ekbere. Jedva čekao to, ovo je moje. Nećete vi? Nastavaj ovaj dalje. Ako hoće, uklonit će vas i nova stvorenja dovesti. Nova generacija. Oni koji su malo zadojeni komunizmom, evo, posljednji dahovi izlaze iz njih, znaš, i iz mene kao efendija, znaš, svi mi imamo te komunističke dahove, znaš. A ako se čisti, čistiš se za sebe. I ako čistiš drugog, ti si čistio sebi put. Ako očistiš smeće ispred komšini vrata, ti si očistio da ti sebi da boš proći. 18. I nijedan grešnik neće grijehove drugog nositi. Ako grijehovima preto... Kraj, 18, kraj dole. Onaj ko se očisti, očistio se za svoje dobro. Eto, eto. Svarno. Da nas Allah očisti. Oni koji nemaju intimu sa Allahom, oni žive u grobovima ili kaburovima svoga tijela. Allah akbar. A nisu isti živi i oni mrtvi. 22. I nisu nikako isti živi i mrtvi. Dalje. Allah će učiniti da čuje onaj koga on hoće. Dalje. A ti ne možeš one u grobovima dozvati. Allah. Znači, ono, ovi hodaju, žive u grobu svoga tijela. Čim nema intimu s Allahom. Zove ti njega kako hoćeš. Zove ga dijete, babo. Kako? Jok. On je pijan. Svim i svačim, a ne onim čime je zadužen. Da se napije. Svala ovaj me, onaj. Jedne i druge i treće i oni koji čine zulum sebi. I oni koji miješaju dobro i loše. I oni koji se takmiče da čine dobro, svi su oni Allahovi robovi. Samo da priznaju, ovako zulum čini sebi, da prizna, da se pokaje, da više ne čini. I ovaj da se oslobodi onaj, onoga naš, što zna da nije dobro. 32 zapravo. Mi ćemo učiniti da knjigu poslije naslijede oni naši robovi koje mi izaberemo. Čuš te kažem, naši robovi. Naslijedit će knjigu, Kur'an. Ha? Umbet Muhammedov. Tri grupe su.
A Allahovi robovi, svi Allahovi robovi, ej. Hajde sad, koji su? Biće oni koji će se prema sebi ogriješiti. Ovo je prva vrsta. Biće oni čija će dobra i loša djela podjednako teška biti. No. Karišma karišikon, no. Ima jedno i drugo. Ima i namaza, ima i ne, Allahu akbar. Švrlja, jest. I treći? I bit će i oni koji će Allahovom voljom svojim dobrim djelima druge nadmašiti. A završi? Zato će veliku blagodat dobiti. Allahu akbar. Svi će dobiti blagodat. I ovaj prvi ko čini sebi zulum, ako se pokaje, da neće više zločin činiti. I on će biti dženetlija. Samo ako se pokaje. I onaj drugi koji je imao nađu, no, tamo izlete neke. I uvjerio se da ne treba to rad, pa pokaje se i on će biti netlja. Allah. I sad, daj da što manje ljudi zulum čine sebi. Allah. To je zadaća. Allah. Allahumma salli wa sallam. Ali džaba je oholost ne da. Spletkarenje mnogih. Ono, čim dođe neko da poziva sa nekom dobrim idejom, u njemu se probudi ono otuđenje da ga mrzi, da ga ne voli. A? Što? Nadojen je spletkarenjem. Nadojen je haramima. Zato on bježi od toga. Ako ne radi, čuje samo u glas, isključi. Znači, ne može on to. 42. Oni su se zaklinjali Allahom najtežom zakletvom da će se bolje nego bilo koji narod držati pravog puta. Zaklinjali se, hej. Samo ako im dođe onaj koji će ih opominjati. E, slušaj, samo eto, da, mada dođe neko da mi kaže. I Allah im pošao, evo vam, znači, i Muhammeda, evo vam, nasljednika, i tako dalje, poslanika, svih. Dalje sad nastavi. I kad im je došao onaj koji opominje, njegov dolazak im je samo povećao otuđenje. Allah. Zbog čega? Oholost na zemlji i ružnost spletkarenje. Eto. Zbog postojećeg oholosti, trenda nekog na zemlji i onog povluka, eto, to je prevagljeno da oni takav odnos imaju prema poslaniku. I ono, znaš šta smo mi napravili. Pa gdje putujte malo po svijetu, pa što vidite što su napravili prije vas. 44, ne samo nastavi. Zašto oni ne putuju po svijetu da vide kako su završili oni prije njih, koji su bili jači kod njih? E, slušajte ovo svoje. Slušajte ovo. Nisu oni krivi. Oni su naslijedili mržnju. Ovo je dobro, vratite, dobro pažnje. Oni su naslijedili takav sistem života. Takav način života, takav trend. Oni su naslijedili, gledajući roditelje, ko što djeca gledaju na šta mi oblačimo. A? Ma mala, kad sam švinka, mama odmah djeti, ono, ti da je ono, znaš, ne? Samo on tebe kopira, zapamti. I oni su to kopirali, ej, oni su to ponijeli od vas. Kaže, to treba imati, biti razumijevanje, imati prema njima, zašto su oni to naslijedili. A oni nisu inače takvi, Allah. Aha. Pa zato su ravnodušni. De, molim te, 6. ajet. Jasin. Da opominješ narod čiji preci nisu bili opominjani, pa je ravnodušan. Allah. Nisu njihovi roditelji njih djecu opominjali što treba raditi, što ne treba raditi. Ne, nego, sine, živi, kako ti nam, pa da tata će tebe sve, evo, sam ti jedi, zini, jedi, oblači šta god. Allah. Kaže, zato su bili ravnodušni. Vidite ovo, a njegovo srce je možda unutra, ono, ej, on je čistva. Nego, instalirane kasete. 30 godina, 50 godina, 100 godina instalirane kasete. Oni su vaki, ovi su vaki, zapamte sire, i to je to. I on to upija. Zato, gledaj, sad molim ovo. Allah je onaj koji oživljava ta srca koja su umrtvljena zbog njihovih predaka. One, pusti ti, stvoje da uradiš, da ti budeš kako treba, Allah će oživiti i ta srca mrtva. E sad mi pročitaj, baš 12. ajet, kako je preveden? Mi ćemo zaista mrtve oživjeti. A što ovo, čemo? Kako je Asad preveo? U istinu, mi ćemo vratiti mrtve u životu.
Ja. Šta ćemo mi proživiti mrtve? Mi doista oživljavamo mrtve. To znači onoga koji je mrtav od ljepote. Mrtvo srce. I pišemo sve ono što oni tragove ostavljaju iza sebe, kakve ostavljaju. A ovi su ostavili trag negativan prema svojoj djeci. Oni ostavili trag negativan. Kaže Allah, pišemo mi te tragove, sve. Allah. Pa ti prestani da ti tragovi budu dobri, sad ne loši. Allah oživljava. Trenutak jedan, ne znam te šta da je radio, da je bio jedan od njih. Da je bio zločinac, ovo ono. Ma trenutak samo je u pitanju čoveče kad će ga Allah oživiti, samo sekunda. I sad Allah kaže, navedim primjer za to oživljavanje. Kako Allah dane samo jednom rečenicom da uniđe u džennet, nijedan namaz nema. Gledaj sad. Navedim kao pouku stanovnike jednog grada kad su im došli poslanici. A gledaj sad, navedim primjer za oživljavanje, što znači trenutak. Hajde sad vidimo ti šta je bilo ti stanovnici. Kad im posla smo dvojicu, ali im oni ne povjerovaše i pojača smo trećim, pa rekoše, mi smo vama poslani. Aha. Dalje što kažu oni? Vi ste ljudi kao i mi, oni odgovorše. Milostivi nije objavio ništa, vi neistinu govorite. A šta, vi ste koji mi ljudi, šta ste vi nama, naš ono. Dalje. Gospodar naš zna da smo doista vama poslani, rekoše oni. I dužni smo samo da jasno obznanimo. Aj sad 18. Oni rekoše, mi slutimo da nam nesreću donosite. E sačka. Mi se bojimo vas, što me pozivaš ti da ja ovo budem kako treba. To, nama, zikir, ovo, ha? Bojimo se mi vas da nam se ne desi zbog toga što nas zovete nešto, nesreća neka. A i oni kojima su instalirano, a, naslijeđena, mržnja i to, oni kažu njima, vaša nesreća su oni. Oni su vam nesreću napravili. Allah. To je isti način odnosa. Allah kaže, odgovorim, reci. Uzrok vaše nesreće je s vama. Allah. Uzrok vaše nesreće je s vama, a ne da gledate nesreću da vam je neko drugi učinio. Allah. Nego, na što ste radili? Pretjerivali ste. I ono što je dozvoljeno, pretjerivali ste. 19. Zato što ste opomenuti, da vi ste narod koji svaku granicu zla prelazi. Jel rečeno, gde ti prelazi? Ne, nego ste vi rasipnički narod. To! Ha! Vi ste rasipnici. I onda u toj debati, raspravi, poslanici tu zovu, a ovi vamo ne može, a? Kad dolazi jedan čova. Jedan čova dolazi tu. Iz kraja grada žurno dođe jedan čovjek i reče, o narode moj, slijedi one koji su poslani. Da slijedim ove. Ja, on je bio inače od njih tu. A na to došao je tad. Što ga, slijedite ove, što? Slijedite one koji od vas ne traže nikakvu nagradu. A gledaj koga, jer su rekli, sviša, mi ovo što vas zovemo, ne tražemo platu, ništa. I on kaže, slijedite one koji ne traže ništa od vas. Jer su oni upući, čim ne traže od vas? Znači, imaju nešto, jer opće ljudi svi traže, to smo naviknuti. Aha, a on sad za sebe, kaže, vi sad on za sebe kaže, skonto vidio njih, kako izgledaju, tako dalje. Vala što se tiče mene. Zašto da se ne klanjam onome koji me je stvorio, a njemu ćete se vratiti? Dalje. Zašto da prihvatim druge bogove mimo njega? Allah. Ako milostivi hoće da me snađe neko zlo, njihovo posredovanje neće mi biti ni od kakve koristi. Dalje. I oni me neće moći spasiti. Dalje. A ja bih tada bio u pravoj zabludi. Ja vjerujem u gospodara vašeg, čujte mene. Slušaj ga, ja sam povjerovao u ove ljude koji me zovu. Kaže on. Ma šta ba ti povjerovao? I odmah ubili ga, odmah na smrt. Njega ubili. Ja sam povjerovao, slušajte mene, znači povjerite i vi. Jer ovo je istina. Prvi susret. I on ga ubiše odmah i Allah njemu direktno ga u džennet uveo. I bi mu rečeno. I reći će se, uđi u džennet. Reklo mu se njemu. Ovo, tad čim je presrećenica ga ubili, odmah u džennet se našao. Kad je vidio u džennet da je nit namaz, ništa nema, ni zikr, salavat, ništa nema. Post, tad, zikr, ništa. Samo što je, deklarisao se, rekao, ljudi, ovo je nešto fino, daj. Direktno u džennet ga Allah stavio i znaš što je rekao on? Kamo sreće da moj narod zna. Da moj narod zna zbog čega me Allah uveo u džennet, samo zbog te rečenice. Zašto mi je
gospodar moj oprostio... A zašto mi je oprostio? Šta mi je oprostio? Pa tu prostost njegovu. Džahlije, pagansko doba. Sve mu je to oprostio čitav život šta je radio. I... I lijep mi prijem priredio. I napravi mi je prijem u džennetu odmah, jare. Evo, ovo je današnji džuz, zapamtimo, dobro. Vjera nije ničija. Nemoj ti prkositi islamom, zapamti. Allah upućuje kad on hoće, oživljava kad on hoće, ne ja i ti kada hoćemo. I kad se ko pokaje, to je Allahovo, a nije naše. A mi tjeramo ljude da se pokaje, ne uzbiljno. Nas Allah sačuva, molim Allah da nas oživi. I molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin, wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Sadaqallahu al-azim al-fatiha.